Osam učenika osnovne škole Sveti Sava u Nišu dobilo je značajna priznanja na međunarodnom takmičenju o zaštiti biodiverziteta. Jedan od njih, Marko Branković, plasirao se i u finale takmičenja koje će se održati tokom leta. Eseje su pisali na engleskom jeziku, a priprema je trajala oko mjesec dana. Ja sam pisala o značaju održive seče šuma, koja bi podrazumevala da se za svako isečeno drvo zasade nove mladice iste vrste, s obzirom da šume imaju najveći biodiverzitet na planeti. Deo mog eseja je bio biodiverzitet lekovitih biljaka. Izabrala sam njih zato što one predstavljaju perspektivu lečenja u budućnosti i veoma je važno da se ljudi okrenu toj našoj tradicionalnoj medicini. Najpre da bi se izgradila jedna mini hidroelektrana na malim planinskim rekama, potrebna je seča šuma i na taj način se ugrožava i biljni i životinski svet. Takođe bi moglo doći do gašenja okolnih seoskih naselja. Primer, ako bi se u nekom lancu ishrane izumrela jedna vrsta, neke životinje ili bilo čega, ostale vrste bi također morale da se adaptiraju na tu novu promenu i verovatno neke ne bi ni preživjela. Moj esej je bio o biljkama koje se nalaze u okolini Niša, to jest konkretnije o Ramondiji, koja je biljka koja može da se podigne iz pepela, pošto kada je isušimo i posle nekog vremena poprskamo vodom, ona će da oživi. Cilj ovog takmičenja je da se deca edukuju i pokažu kreativna rešenja. Takmičenje organizuje Fond za održivi razvoj Velike Britanije. Učestvovalo je 59 zemalja. 1350 radova je pristiglo u vidu eseja, od kojih je nagrađeno 230. Svi naši đaci dobili su priznanja, tako da smo jako ponosni. Naravno, najveća zasluga pripada njima, ali i nastavnicama koje su koordinirale ovim radom, pre svega nastavnica biologije Gordana Rilak, koja je bila naravno glavni koordinator i njen asistent, koja je pomagao nastavnica engleskog jezika Jelena Vračar. Učenici učestvuju u još dva međunarodna projekta, također vezana za ekologiju i u okviru Erasmus Plusa. Jedan se zove 2050. Nije daleko, a drugi Mali heroji spašavaju svet. Partneri su Španija, Rumunija, Turska i Grčka.